Lekarske ekipe koje sprovode imunizaciju na punktu za masovnu vakcinaciju kažu da ohrabruje podatak da se sve više mlađe radno aktivne populacije prijavljuje da primi prvu dozu vakcine protiv koronavirusa. Stižu i stariji sugrađani za booster dozu. Oko 80.000 naših sugrađana je primilo dve doze vakcine, od toga oko 30.000 sugrađana je primilo i treću dozu, što će reći da više od polovine naših sugrađana je vakcinisano. Ono što je dobar trend u našem gradu, na primjer u proteklih nedelju dana je vakcinisano više naših sugrađana nego u prethodnom periodu. U proteklih 7 dana oko 4.500 naših sugrađana je primilo vakcinu, od toga oko 900 je treća doza. Možemo da kažemo sa sigurnošću da se poveća broj pacijenata koji primaju prvu dozu vakcine, jer tokom leta je taj broj dnevno, na dnevnom nivou bio dvocifren, do 70-80 maksimalno. Početkom oktobra taj broj se povećao, da bih u zadnjih 7 pa i 15 dana taj broj dosegao i do 200 dnevno, 180-200 pacijenata koji primaju prvu dozu vakcine. Uvođenje nove mere u vidu COVID propusnice svakako je uticalo da se poveća interesovanje. Primećuje se povećan broj mladih ljudi, kažem već od početka oktobra, da bi od 15. oktobra taj broj baš upadljivo i značajno se povećao. Veliki broj mladih ljudi, ljudi srednjeg godišta se javljaju da prime prvu dozu vakcine. Koja se najviše daje? Pa sada je prosto jednako, Sinopharm i Pfizer, ne mogu da kažem slično. Do sada je bilo Sinopharm u mnogo većem broju, a sada je prosto izjednačeno i Sinopharm i Pfizer. U međuvremenu stigle su i ruske vakcine za građane koji su čekali Sputnik V. AstraZeneca također ima u dovoljnim količinama, mada su svi građani koji su primili ovu vakcinu i revakcinisani.